Ono što je konstatovano na današnjem sastanku ministra i gradonačelnika je da grad Prijedor i vlada Republike Srpske imaju korektnu saradnju i da je mnogo zajedničkih poslova na objektima, na školama i srednjim i osnovnim rekonstruisano i do sada urađeno. Ministarstvo je pomoglo gradu Prijedoru iz svog domena kroz mnoge projekte i danas će biti prilika i želja nam je da obiđemo i gimnaziju na kojoj se vrši rekonstrukcija zgrade i objekta. U prioritet potreba grada Prijedora smo stavili rekonstrukciju škole u Rasavcima, to je područno odjeljenje škole Dositej Bradović, koje je zaista neophodno da se rekonstruiše i dogovorili smo da početkom, a po mogućnosti iduće godine, započnemo tu rekonstrukciju te škole. Definisan je odnos i prema pitanju, znači, zaostalih potreba ekonomske škole i nekih još drugih škola u kojima ćemo manje projekte tipa rekonstrukcije grijanja ili ugradnje novih kotlova uraditi također. Po riječima ministra Maleševića, u Prijedoru nema većih problema što se tiče samih objekata osnovnih i srednjih škola, koji su do sada u većini renovirani, osim pojedinačnih slučajeva. Kad je u pitanju srednje obrazovanje, tu završetkom gimnazije ove rekonstrukcije i sanacije objekta, to ostaje fasada da se uradi na ekonomskoj školi. Nadam se da ćemo iznaći sredstva i za te poslove, imamo razgovore sa međunarodnim organizacijama gdje se nudi određeni iznos sredstava 50-50 i to nam na neki način olakšava mogućnost da dođemo do kvalitetnog rješenja. A kad je u pitanju visoka medicinska škola, mislim da je to već riješen problem i da će, siguran sam, studenti od naredne akademske godine ići u malo kvalitetnije prostore, jer ne iziskuju se velika sredstva. A smještaj studenata, mi ćemo dati podršku gradu Prijedoru da na ovaj način, kako su zamislili, riješe problem smještaja studenata. Na kraju je konstatovano da je saradnja Prijedora i ministarstva veoma dobra i da u Prijedoru do sada nema puno novih problema koji su vezani za samo funkcionisanje sistema obrazovanja.